dakle utakmica je počela. Sada Franka. Šut Franke, ali pravo Lazara Carevića. Na stranu ka Bukincu, Bukinac, još jedan dobar dribling, Bukinac. Sjajna prilika! Sjajan pokušaj mladog Jovana Miloševića. Sada kontranapad fudbalera Lokomotive. Opasno je ovo bilo po ekipu Vojvodine. Pušta prednost Kabić i do kontranapad Kabić, Kabić. Lopta ka Miloševiću, Milošević. Šut Miloševića! Za Lokomotivu, opasno je ovo bilo, šutirao je Mitkov, Kabić do Antonijevića, Antonijević, Antonijević šutira, ponovo Milošev, evo sada prilike za Franku, međutim u ofsajdu je bio fudbaler Lokomotive. Centar šut Dijasa, Mitkov je tamo Milošević je ovde skočio, ali nije dobro zakutio loptu. Jovo Milošević, tu je Jeličić, ali ponovo Mitkov, i dalje Mitkov. Mitkov šutira. Hvala loptu, Carević. Milošević, odličan potez Miloševića, Milošević do Vukčevića, Vukčević. I gol, gol, postignite gol za Vojvodinu. Sjajna akcija ekipe Vojvodine. Vukčević je centrirao, a tamo se ubacio Filip Antonijević, koji je postigao gol za Vojvodinu. U vremenu je ekipi Vojvodine napravljena izmena, na teren je ušao Marko Mijeković, a teren je napustio Vladimir Milević. Sada ispratimo Milošević, Milošević! Sjajan potez Miloševića, Milošević. Antonijevića, Antonijević ka Vukčeviću! Najdenov, Kina uzima loptu, Antonijević, ali samo do Miloševa. Milošev šutira. Kovačev, sjajan potez Kovačeva. Centar šut Kovačeva. Stiže do desni bek Lokomotive. Sada prolazi pored Antonijevića, Raposo. Centar šut Raposa. Carević, pa Jeličić, Aleksandrov. Dobar centar šut i dobar udarac glavom. Vrlo će još jednom centrirati. Još jednom su udarac uputili futboleri Lokomotive. Lep pas Kokanovića ka Bjekoviću. Dolazi do lopte Bjeković. Bjeković, Bjeković ima šansu. Vukčević je tu, 2-0! 2-0 vodi ekipa Vojvodine. Sjajna akcija futbalera Vojvodine, odlično je u prazan prostor utrčao Marko Bjeković, u pravom trenutku pronašao Ivana Vukčevića i Ivan Vukčević u 72. minutu povećava prednost svog tima. Makalo, Najdenov, Raposo, centar šut Raposa, skočio je Dimitrov, Đorđević, Albašić i utakmica je završena.